Bosni i Hercegovini i Srbiji. Uhapšeno je 20 osoba osumnjičenih za ratni zločin u mjestu Štrpci pokraj Rudog. Sumnjičuje se za otmicu, mučenja, a potom i ubojstvo 20 osoba iz voza koji je saobraćao na relaciji Beograd-Bar 1993. godine. Ubijeni su bili uglavnom bošnjačke nacionalnosti. Odluka o pritvoru osumnjičenih još nije donesena. Među uhapšenima je i brat haškog osuđenika Milana Lukića, Dragan Lukić. Saradnja tužilaštava dvije zemlje, Bosne i Hercegovine i Srbije, rezultirala je hapšenjima osumnjičenih za zločin počinjen prije gotovo 22 godine. U Srbiji je uhapšeno 5 osoba, a 10 u našoj zemlji. Među njima i Novak i Obrad Poluga, Dragan Lukić, Radojica Ristić, Oliver Krsmanović, Vuk Ratković, Momir Nikolić i Petko Indžić. Poruka je veoma važna i bitna da zločincima nemaju se gdje sakriti i da jednostavno neće moći pobjeći. Ovaj protek vremena od zločina je samo dokaz kompleksnosti rada na ovim predmetima ratnih zločina i mislim da smo na putu da se na ovaj način zadovolji pravda i u odnosu na žrtve, odnosno na njihove rođake. Voz koji je saobraćao na liniji Beograd-Bar 27. februara 1993. nepredviđeno je stao na stanici Štrpci. U voz su ušli vojnici u maskiranim uniformama. Pripadnici paravojne jedinice haškog osuđenika Milana Lukića pokazat će se kasnije. 20 osoba, uglavnom Bošnjaka iz Srbije i Crne Gore, ali i Bosne i Hercegovine, izveli su iz voza. Odveli su ih u salu osnovne škole u mjestu Prelovo, gdje su ih opljačkali i pretukli prije smrti. Ovo što gledate su slike tužilaštva Bosne i Hercegovine. Na njima je škola u kojoj se zločin dogodio. Odluka o eventualnom pritvoru uhapšenih još nije donesena. Prilikom izvršenih pretresa pronađena je i privremeno oduzeta određena dokumentacija koja može poslužiti kao dokaz u daljem postupku. Udruženja žrtava, međunarodne organizacije, ali i nadležni u dvije zemlje, kažu da je ovim hapšenjima napokon zadovoljena pravda. S druge strane, u Višegradu protesti, transparenti sa porukama, krivi smo što smo odbranili srpski narod i otadžbinu od trećeg genocida. Poštujemo žrtve, ali šta je sa srpskim žrtvama? Samo su Srbi optuženi, niko više nije optužen na ovom bijelom svijetu. A toliko zločina bilo sa muslimanske, sa hrvatske strane, ali su ovdje samo Srbi optuženi. Samo su Srbi zločinci, a svi ostali su pravi pošteni. Boli Srbe procesuiranje dobrovoljačke tuzlanske kolone i mnogi drugi stratišta. Za žrtvama zločina u Štrpcu još uvijek se traga. Pronađeni su posmrtni ostaci tri žrtve i to u jezeru Peručac.